U godini kada obeležava 41. godinu postojanja, Centar za socijalni rad opštine Stara Pazova organizovao je nacionalnu konferenciju Socijalna zaštita – pravo na život u prirodnom životnom okruženju. Istu je otvorila direktorka centra Rada Žugić, izrazivši zadovoljstvo povodom organizovanja jednog ovakvog događaja. Velika mi je čast i zadovoljstvo da vas pozdravim danas u Staroj Pazovi, u svoje ime i u ime kolektiva Centra za socijalni rad u Staroj Pazovi, koja ove godine obeležava 41. godinu od osnivanja. Centar za socijalni rad je od svog osnivanja do danas nastojao da prevaziđe sve izazove društvenih okolnosti, makoliko da su one bile složene i nepredvidive poput najekstremnijih, kao što su ratovi, izbeglištvo, ekstremno siromaštvo, pandemija. Našu posvećenu socijalnoj zaštiti danas želimo da argumentujemo ukazivanjem na dobru saradnju koju ostvarujemo sa predstavnicima svih nivoa vlasti, od lokalne preko pokrajinske do republičke. Dobru saradnju sa svim ustanovama socijalne zaštite u Republici, sa Komorom socijalne zaštite, sa našim zavodima za socijalnu zaštitu i u Beogradu i u Novom Sadu. Svim strukovnim udruženjima u kojima i naši stručni radnici daju svoj neposredan doprinos. Brojne edukacije stručnih radnika, odnosno kontinuiranu posvećenost stručnom usavršavanju, aktivno učešće na stručnim skupovima, objavljivanje stručnih radova, brojne projekte koje smo kreirali i sproveli i sprovodimo i danas. Na vidljivost rada kroz brojne štampane publikacije, prisustvo medija, redovno objavljivanje aktivnosti na internet strani centra, samo su još neke od odrednica koje karakterišu naš rad i posvećenost u napređenju kvaliteta života građana i njihovim potrebama u savladavanju životnih teškoća u našoj sredini. Kada je 2023. godina u pitanju, u kalendar naših dešavanja, pored nekoliko projekata koje smo tematski posvetili, socijalnom radu u školi, vršnjačkom nasilju, hraniteljima, starateljima, osobama sa invaliditetom, stanovanje i drugim potrebama Roma, radu savjetovališta za brigu i porodicu, populacionoj politici, posebnim slovima biće upisana i nacionalna konferencija Socijalna zaštita pravo na život u prirodnom okruženju. Naši projekti su u ovoj godini podržani od strane Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova, 4 projekta. Dok preostala 4 projekta, kao i ovu konferenciju, podržala je naša opština Stara Pazova, na čemu se iskreno zahvaljujemo. Konferencija je bila namenjena profesionalcima iz oblasti socijalne zaštite, saradnicima iz ustanova i udruženja građana, korisnicima i građanima, a realizovana je u saradnji sa Udruženjem pravnika u socijalnoj zaštiti Argument. Cilj udruženja jeste okupljanje pravnika, afirmacija pravne struke, a sve u cilju podizanja svesti o samoj bitnosti socijalne zaštite i opšte delatnosti socijalne zaštite. Suština jeste da razmenjujemo iskustva, da razmenjujemo ideje, da čuvamo ono što je dobro i da popravimo ono što eventualno u sistemu ne valja. Vi znate da naš sistem je često napadat, ali mi smo ti, a kad kažem mi, mislim na zaposlene, da ga branimo i štitimo kao jedan beden. Danas smo zbog toga došli da čujemo jedni druge, da se pozdravimo, da se družimo i da se na kraju krajeva podržimo. Ja bih iskoristila priliku da se zahvalim Staroj Pazovi, direktorki Centra za socijalni rad Stara Pazova Radi Žugić, koja je od samog početka podržala Argument i dan danas stoji iza nas. Ovo je u suštini njena ideja, ona je danas htjela da promovišemo pravnu struku ovde i na tome joj puno, puno hvala.
Učešće u konferenciji uzeli su predstavnici Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Ministarstva za brigu o porodici, Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova i svakako domaćini i organizatori. Naš zajednički cilj na ovoj konferenciji je da pošaljemo poruku o važnosti življenja u prirodnom porodičnom okruženju, posebno mladih, nužnosti unapređenja međusektorske saradnje, svih relevantnih aktera zarad podrške ostanku u porodici i unapređenja regulatornog okvira u cilju obezbeđivanja održivosti novog sistema usluga u zajednici, posebno onih koje u svom sastavu integrišu više resora. Upravo zbog kompleksnosti problema koji pojedinca i porodicu uvode u sistem socijalne zaštite, bilo da se radi o pravima ili uslugama, ostanak korisnika u poznatoj porodičnoj sredini za sektor socijalne zaštite je imperativ. Korisnici koji su obuhvaćeni sistemom socijalne zaštite predstavljaju vrlo heterogenu grupu prema svim bitnim kriterijima: pol, uzrast, socijalne i porodične prilike u kojima žive, obrazovni i zdravstveni status. Zajedničko im je da najčešće pripadaju marginalizovanim i ugroženim grupacijama populacije. Kada su u pitanju deca i mladi, u velikom broju slučajeva dolaze iz porodica u kojima su bila izložena nasilju, zanemarivanju, siromaštvu, zdravstvenim problemima, a često su i bez roditeljskog staranja, te u ranom detinjstvu bivaju smeštene u hraniteljske porodice ili u domove za decu bez roditeljskog staranja. Slična je situacija i kada je u pitanju korisnička grupacija odraslih i starijih. Različite životne nedaće i krize sa kojima se suočavaju, neretko ih vode, smeštaju u ustanove socijalne zaštite, u institucionalni smeštaj, što najčešće ima za posledicu slabljenje ili kidanje porodičnih i srodničkih, ali veoma često i drugih socijalnih veza. Sada već decenijski reformski procesi u sistemu socijalne zaštite u velikoj su meri doveli do unapređenja sistema položaja korisnika u sistemu i sve veći fokus stavljaju na razvoj usluga socijalne zaštite u zajednici u cilju ostanka korisnika u poznatom porodičnom okruženju uvek kada je to moguće. Polazna osnova za razvoj usluga u zajednici jeste činjenica da akteri na centralnom nivou odlučivanja ne mogu da imaju adekvatan uvid u potrebe građana na lokalnom nivou, kao što to mogu da imaju jedinice lokalne samouprave. Iz tog razloga značajan deo usluga socijalne zaštite je u nadležnosti lokalnih samouprava i to su upravo one usluge koje podržavaju ostanak korisnika u porodičnom okruženju. Ministarstvo za rad, boračka i socijalna pitanja ulaže napore da kroz normativna i planska dokumenta, kao i različite projektne aktivnosti, unapredi sistem socijalne zaštite kako bi se stvorilo okruženje podrške za razvoj kvalitetnih usluga u lokalnoj zajednici i unapredila njihova dostupnost. No ipak, stanje i kvalitet socijalne zaštite još uvek je potrebno unapređivati. Zašto nam je važna ova konferencija? Pre svega valja reći da je pravo na život u prirodnom okruženju jedno od osnovnih prava pojedinca, porodice, a često je povezano sa socijalnim, ekonomskim, zdravstvenim i drugim problemima, čije prevazilaženje zahteva sveobuhvatan i kontinuiran rad na unapređenju i izgradnji adekvatnog sistema i prevencije. Zašto naglašavamo prevencije? Jer prevencijom mi u stvari možemo da sprečimo izlazak nekog našeg korisnika iz prirodnog okruženja, a možemo s druge strane i da obezbedimo brži povratak nekog korisnika, odnosno u prirodno okruženje. Zato ne čude statistički podaci organa i službi u Republici Srbiji koji pokazuju da iz godine u godinu se povećava broj lica koja su izmeštena iz prirodnog okruženja. Iz različitih razloga. Niti iznenađuje činjenica što ni jedna evropska zemlja nije uspela da uspostavi sistem za suzbijanje ove pojave, koji u svim elementima efikasan i delotvoran na način koji bi ga izdvojio od drugih
i stvorio jedan model koji bi mogli svi da usvojimo. Stoga evropske države koriste pozitivne iskustva, rešenje i primere dobre prakse drugih država. Austrije, Norveške, Francuske, Finske, koje su u pojedinim segmentima ostvarile značajan napredak na planu suzbijanja i izmeštanja iz prirodnog okruženja, kako bi unapredile sopstveni sistem. Na pragu te i takve prakse, a pre svega potrebe za unapređenjem i dogradnjom našeg sopstvenog sistema i sopstvene prakse, smatramo da je od izuzetne važnosti upravo saradnja. Saradnja na svim nivoima i jačanje lokalnih samouprava, i to naročito u oblasti prevencije i jačanju usluga socijalne zaštite kojima se obezbeđuje povratak u prirodno okruženje ili sprečava izlazak. Imajući to u vidu, smatramo da ova konferencija može razmenom mišljenja, iskustava, identifikacijom izazova i problema podstaći potrebu za uspostavljanjem što bolje saradnje, a posebno saradnje među jedinicama lokalne samouprave. Jedinica lokalne samouprave ne treba samo da deluje na svojoj teritoriji, nego treba međusobno da sarađuju. Usklađivanje aktivnosti i težište rada, usklađivanje postupaka i procedura između relevantnih subjekata, praćenje i procenu delotvornosti planiranih i preduzetih mera, kao i uspostavljanju adekvatnih usluga. Živeti u svom domu, u svom prirodnom životnom okruženju koje nam je blisko, poznato i drago, jeste u stvari i potreba svakog čoveka od njegovog rođenja, pa ako je moguće do kraja života. Ono što u okviru socijalne zaštite na tom planu možemo da radimo jeste da razvijamo usluge socijalne zaštite i evo kao što je i poznato našoj javnosti i našim medijima, mi već 14 godina pružamo uslugu pomoć u kući, znači obilazimo određeni broj naših najstarijih sugrađana i odraslih osoba sa invaliditetom. Mislim da su naši rezultati izuzetno dobri, praksa, metode, standardi koje smo razvili, za koje smatramo da su iznad onih minimalnih standarda koje je država propisala. Čini mi se da će biti i dobar primer za naše kolege iz cele Srbije koji su se okupili danas ovde da bismo razmenjivali iskustva stručne prakse. Današnja tema je veoma važna za, mogu da kažem, sve građane Republike Srbije, ne samo za Staru Pazovu kao opštinu koja ima dobru tradiciju, koja je socijalna i porodično pravna zaštita izuzetno razvijena. Ova tema je jako bitna prvenstveno za zaštitu dece, a onda i svih onih građana kojima je porodično pravna zaštita potrebna. U tom okviru možemo reći da su to mere koje se odnose na zaštitu dece bez roditeljskog staranja, kao što je usvojenje, hraniteljstvo, starateljstvo, zaštita porodice od nasilja u porodici. Mnogo važnih društvenih činilaca je uključeno u zaštitu porodice i dece, odnosno porodično pravnu zaštitu. Tu su centri za socijalni rad, sudovi, javna tužilaštva. I zato je ova tema uvek i na svakom mestu jako važna, pa će tako danas biti i ovde. Mi ćemo pokušati, kolege i ja, da kažemo ono što je najbitnije aktuelno kada je porodično pravna zaštita u pitanju i koji su planovi države za neku bližu budućnost kada su u pitanju mere i aktivnosti koje treba preduzeti. Cilj konferencije bio je upoznavanje stručne javnosti sa aktuelnostima u socijalnoj zaštiti i razmena iskustava u radu Centara za socijalni rad radi ujednačavanja prakse i unapređenja u radu, kao i odgovor na izazove socijalne zaštite u odnosu na savremeno društvo.